Evo, tako započinjemo sa profilom računarska znanost i koji će predstaviti kolega Jerko Šegvić. Bok, ja sam Jerko, student sam četvrte godine računarske znanosti. Pa ja bih vam prvo rekao malo što je računarska znanost i gdje ste se do sada susreli s njome. Dakle, računarska znanost je znanost koja eksperimentalno i teoretski proučava kako najbolje koristiti računala za različite zadatke. S nju možemo ugrubo podijeliti u teoretsku računarsku znanost, primijenjenu računarsku znanost i neke računalne sustave. Sa teoretskom računarskom znanosti ste se susreli na predmetima kao što su PPJ, UTR, ASP donekle i recimo teorija informacije. Sa primijenjenom računarskom znanosti ste se susreli na predmetima kao što su PROGI, uvod u umjetnu inteligenciju, isto donekle ASP, ako ste slušali recimo oblikovne obrasce, pa i OOP. Računalne sustave, s njima ste se susreli na predmetima kao što su arhitektura, arhitektura 2 ako ste slušali, paralelizam i konkurentnost, onda baze podataka, komre, i eto, to je to što mi pada na pamet. Sada, zašto je računarska znanost nama jako zanimljiva? Zato što je to relativno mlada znanost, ne postoji ni 100 godina, i mnogi danas smatraju da je ona tamo gdje je fizika bila u 19. stoljeću po količini novih otkrića i koliko brzo napreduje. Mi znamo da je fizika u 19. i 20. stoljeću doživjela najveći razvoj i isto to mislimo da će se desiti sa računarskom znanosti. Zato mislim da je jako uzbudljivo da sada, kada se to dešava, se bavite njome. Sada bih vam rekao malo zašto mislim da je dobro upisati ovaj profil, pa prije svega zato što vam daje dobru teoretsku podlogu iz svih područja. Zašto mislim da je to bitno? Zato što praksom ćete se baviti cijeli život i nekako gledam ovo tu kao jedinstvenu priliku da učite nešto što možda kasnije nećete imati priliku. A iz svog iskustva mogu reći da je uvijek lakše naučiti praksu nego se natjerati da učite nešto teoretski. Isto tako mislim da je jako bitno reći da profil računarska znanost nudi jako širok spektar mogućnosti opredjeljenja za neke specifične smjerove. Zato što ima stvarno različitih jezgrenih i izbornih predmeta profila s kojima onda možete se opredijeliti za nešto što vas posebno zanima. Sad, zašto sam ja upisao računarsku znanost? Pa zato što je mene uvijek zanimala umjetna inteligencija, ali me isto tako zanimalo i programiranje, arhitektura računala mi je bila super i nekako sve to zajedno mi je u računarskoj znanosti bio jedan jako dobar spoj. U smislu da sam se sa svime za sada, evo u ova prva dva semestra, dotaknuo na više ili manje i zato mislim da sam dobro pogodio sa ovim upisom. Sad, ako se vi dvoumite biste li upisali računarsku znanost, savjetovao bih vam da svakako napravite svoje vlastito istraživanje, pogledate čime se računarska znanost bavi, čime se profesori koji predaju na računarskoj znanosti bave i vidite je li to nešto što vas zanima. Isto tako, mislim da je dobro pogledati obavezne predmete na smjeru, jezgrene predmete na smjeru i izborne predmete profila i vidjeti možete li složiti u svakom semestru nešto što bi vam bilo zanimljivo slušati. I još jedna bitna stvar mislim da je da vidite sami sa sobom, jeste li spremni na uložiti više rada i truda u svoj studij i učiti takve stvari. Mislim da je to jako bitno da vidite da ne donesete pogrešnu odluku. I eto, toliko od mene za pitanja, možete sad, možete poslije na štandu. Hvala kolega Šegvić. Idući profil nam je profil automatika i robotika, predstavit će ga kolegica Gabriela Vitez. Bok svima. Ja sam Gabriela i danas ću predstavljati profil automatika i robotika.
Počela bih od toga zašto sam ja u stvari upisala ovaj profil. Pa ja sam na preddiplomskom studiju bila smjer elektrotehnika, no i dalje sam imala dosta interesa za tako neka područja računarstva. I onda mi se u stvari automatika i robotika učinila kao dosta dobar spoj oba ta dva smjera. I u stvari sad nakon 2 godine i rekla bih da je robotika obuhvaća jako široko i interdisciplinarno područje. Jer recimo mi smo imali mogućnost da radimo u 3 laboratorija, to su Larix, Labust i Lamor. Tako su kolege recimo u Larixu mogle raditi sa dronovima, u Lamoru ja sam radila za svoj završni sa mobilnim robotom, a u Labustu smo mogli također eksperimentirati sa podvodnim robotima. Sad vjerojatno vas zanima također koliko je profil zahtjevan. Ja bih rekla da to stvarno jako ovisi o vama, zato što profil nudi dosta mogućnosti oko izbora jezgrenih i izbornih predmeta, tako da imate jako puno slobode u stvari da si nekako sastavite semestar kako ćete, onako po svojim preferencijama. Naprimjer, ja sam tako u svoje predmete robotičarske polagala sam također strojno i duboko učenje, što su više predmeti namijenjeni RZO. I rekla bih da se jesam možda malo namučila, ali to je sve izvedivo. Opet s druge strane, ako pitate moje kolege robotičare, oni su, mislim da bih dosta njih čak reklo da im je čak diplomski bio lakši od preddiplomskog. Tako da baš je onako do vas, ali isto tako mislim da veliku ulogu u svemu tome su imali profesori i asistenti. I to je nešto što bih ja rekla da mi se dosta svidjelo na mojem profilu, zato što rekla bih da su i profesori i asistenti svi tako dosta bili jako pristupačni. I nekako poštovala se ta studentska perspektiva. I također, ako ste imali, možda ako imate želju nešto više raditi ili se više uključiti na te neke projekte, mislim da samo trebate izraziti želju i da će vam mentor izaći u susret oko toga. Naprimjer, ja sam tako ove godine sa još 2 kolega i s našim mentorom napisali smo znanstveni članak. I sad smo ga prijavili za konferenciju u Zadru. I tako da, u stvari, ovim putem bih vas pozvala da dođete na naš stand, jer ćemo tamo demonstrirati tog robota s kojim smo eksperimentirali. Pa ako vas zanima, slobodno dođite, imamo i torpedo pa će biti zanimljivo. Ali ono što bih također rekla, da mislim da najbolje u stvari što sam ja dobila od svog profila, rekla bih da je definitivno dobra ekipa, zato što nas je bilo 50-ak na profilu, što je onako veliki odmak od preddiplomskog studija. I mislim da smo bili tako dosta dobro integrirani. Onako, dosta smo se družili skupa, radili smo roštilje na Jarunu, i također uvijek bi bila neka ekipa u knjižnici za učenje. I to je recimo meni puno značilo, zato što mene prije me bilo možda strah upisivati tako neke novije predmete, zato što pa i zbog manjka materijala jer ne znate što očekivati. Ali mislim da onda tako uvijek bio tu neki mentalitet da smo skupa u tome i da ćemo skupa i doći do rješenja tako tih nekih problema. I to je recimo mene tijekom mog diplomskog studija posebno onako davalo mi je i hrabrosti i recimo motivacije da nastavim da nastavim dalje. I pa mislim to je to što se tiče toga. Hvala vam svima na slušanju. Ako imate nekih pitanja, dođite slobodno na štand i želim vam sreću dalje i u izboru i studiranju. Hvala kolegici Vitez. Sljedeći će nam kolega Vedran Planinec predstaviti profil audiotehnologije i elektroakustika. Pozdrav svima, evo ja nisam student, pošto studenta nismo imali. Nažalost, ovaj profil još uvijek nije zaživio da se skupi 10 ljudi, upisivali jesu ljudi, ali nije se došlo do te određene brojke. Tako da što ja vama mogu preporučiti, ako će vas zanimati išta, da upišete to kao izborne predmete ukoliko ne planirate upisati profil. Znači, naš profil se bavi, samo kako ime kaže, sa audiotehnologijama i elektroakustikom. Imamo par predmeta koji su stvarno zanimljivi i sa elektrotehničke strane i sa računarske strane.
Fokus nam je dosta hands-on, znači, na primjer, audio produkcija, predmet koji upisuje definitivno najviše ljudi na našem zavodu. Ima u 13 tjedana nastave 13 laboratorijskih vježbi. Znači, stvarno se pokušavamo baviti sa pristupom da vi rukama radite na tim miksetama, da lemite svoj kabel, da naučite tehnike snimanja, mono, stereo i takve se stvari. I finalno da napravite i svoj projekt, znači pjesmu vam damo da uredite pjesmu i to vam je četvrtina predmeta što se toga tiče. Jako dobri predmeti kao što su na primjer audiotehnika, audio sustavi. Na audio sustavima se bavimo dosta i s modernom tehnologijom, znači ne samo dva zvučnika i stereo, nego 3D zvuk, zvuk za virtualnu stvarnost, uređaj za praćenje položaja glave, gdje vi ako krećete svoju glavu, vama izvor fiksno stoji negdje gdje ste ga odredili. I za računarce imamo i audio programiranje, to je jedan super predmet u kojem vi ono što ste naučili na audio produkciji, možete sami svoje pluginove, na primjer, napraviti, isprogramirati i testirati. Neki slijed koji uvijek preporučamo je audio produkcija, audio sustavi, audio programiranje uz popunu izbornih predmeta ostalih kako se želi. Jedan super predmet kao uvod, ako želite uopće se upoznati s našim, to jest ne predmet nego vještina, je uvod u DJ opremu i miksanje pjesama, gdje se vi upoznate s našim zavodom, upoznate s našim prostorijama koje trenutno malo nisu aktivne zbog obnove C zgrade, ali tamo ćete vidjeti točno tehnologiju kojom se danas bave DJ-evi, koji koriste DJ-evi, znači digitalni gramofoni, bilo što takvo, i to nije predmet ono jako opsežan, to su ukupno, mislim, 3 predavanja i 3 laboratorijske vježbe samo. Tako da preporučam svakome, ako zanima vas dodatno, ja ću biti cijelo vrijeme do 3 sata na štandu, ako ima bilo ko dodatnih pitanja. I eto, to je to. Hvala. Hvala kolega Planinec. Iduće će nam kolegica Stela Balić i kolega Dario Dugonjevac u tandemu predstaviti predstavit će profil znanost o podacima. Evo, dobar dan, ja sam Dario i ja sam student 5. godine smjera znanosti o podacima. Glavni razlog zašto sam ja upisao ovaj smjer poznati pod nazivom Data Science je, kao i kolega sa RZ-a, je bila umjetna inteligencija. Drugi razlog je u biti sam razvoj podataka i nekako početak tog Data Science-a što je zaživjelo u Hrvatskoj. Tako da je i to bio još jedan od razloga zašto se onda nisam na kraju odlučio za RZ. S druge strane, jedna od dobrih stvari na Data Science smjeru je dosta uskogrudna povezanost sa samim imenom smjera, znači fakultet ima jako puno predmeta gdje možete učiti i strojno učenje, duboko učenje, obradu jezika i tako dalje, i nekakve znanosti o podacima, data analizu, data engineering, data science i slično. Što se tiče možda nekakvih savjeta, moj jedini savjet bi bio da nemate nekakvu preveliku averziju prema matematici, s obzirom da predmet ima dosta tih nekakvih smjer, ima dosta predmeta na kojima se radi dosta matematike, tako da eto, imajte to na umu. Ja bih još nadodala da slažem se sa svime što je kolega rekao. Ja bih možda još nadodala da onako nešto što je mene mučilo na početku, onako dvomila sam se između nekoliko profila i znala sam da možda ovaj profil nešto što me najviše zanima, ali onako gledala sam da li možda su te stvari sada toliko aktualne da se mogu onako dosta naučiti s interneta, i da li je možda pametnije da nešto što me manje zanima upišem kao profil na fakultetu. Međutim, ostala sam pri svojoj intuiciji i sada mi je drago da jesam, jer ono, diplomski nije med i mliko, i mislim da ako vas stvari ne zanimaju da će vam stvarno biti puno teže, a stvarno ćete naučiti puno više nego što očekujete. I ono, često me plašilo kao zato jer svaki ima drugačija iskustva u trenutku kad sam ja upisivala smjer i slušala sam razne priče, i nekako sam sad shvatila nakon 2 semestra da je
dosta iskustvo ovisi o izbornim predmetima koji se upišu, tako da bi savjetovala, kao što ste i do sad pretpostavljam, dobro istražite izborne predmete, šta se očekuje i šta vam oni pružaju, jer na kraju krajeva ono, izborni su, ali nekad ozbiljniji od možda obaveznih predmeta. I možda bih rekla da možda zvuči sve tako strašno, ali izborni predmeti su vam onako i nekako spas, jer ako na kraju krajeva možda skužite da ono, ste se ipak trebali odlučiti za drugi profil, izbornih predmeta je toliko previše i stvarno dovoljno da onako možete izaći van smjera svog profila i naučiti puno drugih stvari. Sam dokaz toga da onako nas tu nekoliko kolega koje znam, koji smo na drugim profilima, slušamo i 70% istih predmeta, tako da ono, nema straha stvarno. Eto, sretno s odlukom. Hvala kolegama. Sada će kolega Petar Labura predstaviti profil elektroenergetike. Dobar dan svima. Ja sam Petar Labura, student pete godine na smjeru elektroenergetika. Pa evo, prije svega, zašto je elektroenergetika bitna? Elektroenergetika je grana koja kao biznis godišnje generira 10.000 milijardi dolara godišnje. To je 10% ukupne globalne ekonomske aktivnosti samo u energetici. To je više i od zdravstva, više i od agrokulture, više i od praktički bilo kojeg drugog tehničkog sektora, čak jedno 5 do 10 puta više od cijelog sektora informacijske tehnologije ukupno. Dakle, upravo zbog toga energetika je područje u kojemu se spajaju sva druga područja, sva druga tehnička područja, bilo mreže, bilo telekomunikacije, bilo elektronika, bilo elektrostrojarstvo, bilo znanost o podacima, računalna znanost, sve to ima svoju primjenu u energetici. I to je upravo stvar koja je mene zapravo najviše privukla na ovaj profil, zato što ja sam kroz svoje obrazovanje na preddiplomskom studiju, mene je zanimalo nekoliko stvari, onako iz fizike me recimo zanimala nuklearna fizika, iz matematike me zanimala vjerojatnost i statistika, i to sam nekako uspio sve spojiti baš na profilu elektroenergetike, zato što sam sa svojim mentorom, najprije sam se bavio optimizacijom i stohastičkom optimizacijom, pa sam se onda kasnije bavio primjenom strojnog i dubokog učenja na tržište energetike, na proizvodnju vjetroelektrane i tako dalje. Tako da ono što vam hoću reći je da elektroenergetika nije samo ona stara zastarjela znanost koja se bavi transformatorima, vodovima i elektranama, nego elektroenergetika je stvarno jedno široko područje u kojemu se može pronaći bilo tko za bilo koji interes koji ima. Naravno, ne morate vi upisati elektroenergetiku samo da bi se bavili nečim što ona nudi od ovih drugih elemenata. Vi se elektroenergetikom možete baviti i iz razloga iz klasične energetike i imat ćete jako puno predmeta koji se baš bave klasičnom fizikom, koji se bave numeričkim proračunima, tokova snaga, kako struja kako se struja ponaša na visokom naponu. Imamo i visokonaponski laboratorij koji je, ja mislim, sigurno volumno najveći laboratorij na cijelom fakultetu, tamo iza kod dvorane B5, gdje ima i ogroman testni transformator gdje se provode eksperimenti na visokom naponu i tako dalje. Tako da stvarno iz bilo kojeg područja, sa bilo kojim interesom na energetici se može naći nešto za vas. Zahvaljujem kolegi Laburi. Sljedeće će nam kolegica Ivana Matovinović predstaviti informacijsko i komunikacijsko inženjerstvo. Thank you.
Ja se u okviru svog istraživačkog rada bavim obradom oftalmoloških slika. E sad, što bih istaknula kao prednosti ovog profila? Pa prvo ovo što se nastavno na ovo već rečeno, interdisciplinarnost. I studenti u mojoj generaciji su, na primjer, često kombinirali nekakav drugi interes. Na primjer, bilo je glazbenika koji su se bavili obradom zvuka. Ako imate interes u medicini, financijama, prometu, sve to možete jako dobro uklopiti u ovaj smjer. I ako pogledate istraživački portfolio profesora na našem profilu, onda ćete vidjeti da oni zaista pokrivaju široku domenu. Osim toga, meni je bilo bitno, ja sam planirala i na kraju sam i otišla na razmjenu u Njemačku, na njihov fakultet informatike. Bilo mi je bitno cijelu godinu, odnosno drugu godinu diplomskog studija, bilo mi je bitno da se predmeti poklapaju i zaista ono, nisam imala ni jedan predmet razlike, tamo sam i pisala diplomski rad, imala sam više nego solidno predznanje i ajmo reći da mi je taj boravak na razmjeni ostao u dobrom sjećanju. Treće, ne manje važno, tijekom diplomskog studija itekako jako komunicirate sa suradnicima, asistentima, profesorima na zavodu. Nije to samo zato što ja tamo radim, jednim dijelom i zato sam se i tu zaposlila, da je atmosfera na ZES-u zaista odlična, profesori su vrlo pristupačni, jako su usmjereni prema znanosti, nerijetko i uključuju studente u svoje istraživačke aktivnosti i ako se nešto dobro napravi, uvijek postoji mogućnost za publiciranje rada. E sad, budući da sam ja već završila fakultet prije nekoliko godina, onda bih vam htjela dati uvid što se dogodilo sa ostalim ljudima iz moje generacije. Pa ja tu prepoznajem jedan obrazac, a to je da je dosta ljudi krenulo na doktorski studij, ne nužno na FER-u, nego i na stranim sveučilištima. Nakon toga neki su već i završili, onda rade u visokotehnološkim firmama. Nažalost, odnosno kako ko si to iskroji budućnost, ne opet svi u Hrvatskoj i jedan dio je otišao u industriju, ali opet to se zaista radi o visokotehnološkim firmama i project management pozicija, a jedan dio je otišao i u poduzetničke vode. Eto, ako imate nekakvih još pitanja, dođite do našeg štanda ili na ZES-ovi, to je možda još jednostavnije. Eto ga. Hvala kolegica Matovinović. Sad nadam se da nećemo imati više poteškoća tehničkih sa mikrofonom. Sad će nam kolega Matej Grzunov predstaviti profil računalno inženjerstvo. Test, test, jel se čuje išta? Odlično. E pa dobro, ja sam Matej Grzunov, student pete godine računarstva, profil računalno inženjerstvo. I ja, meni je pripala čast da ja vrbujem mlade ljude da dođu na naš profil. Jeste li vi tip osobe koji rastavi uređaj kada se pokvari? Jeste li ikad dobili želju napraviti fora mali uređaj koji ste vidjeli na reklami? Jeste li vi osoba koju svi pitaju koji laptop ili mobitel trebaju kupiti kada biraju? Možda vas zanimaju računalne komponente ili želite razviti vlastite? Možda ste samo bili na digitalnoj logici arhitekturi računala i bili kao mene ovo zanima, hoću više. Ja sam sad imenovao samo 5 profila ljudi kojima bi ja preporučio da upišu računalno inženjerstvo. Ali da, nakon ovog Top Shop uvoda, sada ću vam reći koje su prednosti našeg profila. Mi smo najfleksibilniji profil koji možete odabrati u smislu izbora predmeta. Mi imamo samo 2 obavezna predmeta, a što se tiče jezgrenih, mi smo najopušteniji. Ako, na primjer, želite upisati strojno učenje, čak vi to možete lagano uklopiti u svoju strukturu, a ako vas je strah umjetnih inteligencija, jednako lako možete izbjeći to. To sam ja napravio. A kad smo već kod umjetnih inteligencija, koje sad spominjem ovdje, ne mora vas biti strah da će vam ukrasti posao. Što ste bliži hardveru, to ste manje zamjenjivi. A mi dajemo savršen omjer softvera i hardvera. Jesam li spomenuo da smo mi izrazito fleksibilni? Naime, možete ili odlučiti se više baviti sa vlastitim projektima ili nekim poslom sa strane. Mi vam to omogućavamo. Vi možete sebi stvoriti i složiti iskustvo s malo stresa. A alternativno, ako ste štreber kao ja, isto možete se posvetiti fakultetu koliko god želite. A sad područja koja su mene dovela do
računalnog inženjerstva. To bi bili razvoj digitalnog hardvera i ugradbeni računalni sustavi. Razvoj digitalnog hardvera, to su vam fora labosi sa digitalne, ali nadograđeni. Ja sam htio napraviti vlastiti procesorić i jesam. Dva puta. Ja bih bio presretan kad bi neko od vas došao i napravio još bolji i još jači procesor. Ali onda treba ga i programirati. E sad ulazimo u domenu ugradbenih računalnih sustava. Možete koristiti vaše vještine da dovedete svoje hardverske komponente do izražaja. Možete čak koristiti u suprotnom tuđe komponente i vlastitu kreativnost, ali uvijek nam je cilj napraviti nešto stvarno, nešto što možete vidjeti i nešto čime se možete ponositi. Osim toga ćete učiti i o internetu stvari. To vam uključuje i protokole koje ga omogućavaju, naravno. Ovisno o tome što vi želite, ja ne znam li uopće vatam mikrofon ili se ja samo dovoljno derem, možete se baviti tim krajnjim uređajima, osjetilima, senzorima, kako god, i njih programirati, izrađivati. Ili možete programirati te protokole koji ih povezuju, ili raditi na algoritmima koji upravljaju ponašanjem hrpe uređaja ili samo koji povećavaju učinkovitost jednog uređaja. Tako da sve je na vama, sve možete birati i zato, kolegice i kolege, odaberite računalno inženjerstvo kao vaš smjer, dođite i napravimo skupa nešto korisno. Hvala lijepa. Hvala kolega Grzunov. Eto, sad smo vidjeli da se studenti FER-a znaju baviti marketingom i prodajom. Sad će nam kolegica Lidija Brlečić predstaviti profil elektroničko i računalno inženjerstvo. Lijep pozdrav svima. Ja sam Lidija i studentica sam pete godine elektroničkog i računalnog inženjerstva, odnosno ERIA. I ispričat ću vam neku svoju više malo osobnu priču, ne na ovako senzacionalistički način kako što je to kolega prije mene, ali nadam se da ću vas svejedno uspjeti pridobiti na ERI. Dakle, kako sam se ja uopće odlučila za ERI? Ja na preddiplomskom nisam bila jedna od onih osoba koja je već na prvoj, drugoj godini znala točno čime se želi baviti. Dosta dugo sam se tražila. Zanimao me nekako i hardver i softver i tu mi se ERI učinio kao profil koji daje malo širu sliku o svemu tome i da se ne moram točno onako jako specifično u nešto ubaciti. I onda u konzultaciji sa nekakvim starijim kolegama sam dobila potvrdan odgovor što se toga tiče i tu je odluka pala na ERI. Što se tiče samog iskustva studiranja, mogu iskreno reći da sam zadovoljna i da se nalazim opet u situaciji kao, pretpostavljam, većina od vas da trebam opet odabrati. Mogu reći da bi odabrala isto. Općenito, ERI ne upisuje puno ljudi, evo konkretno u mojoj generaciji nas je 16-ero. I to se meni ispostavilo super, jer mislim da smo se na taj način puno lakše i brže nekako i upoznali i povezali jedni s drugima. I to nam je omogućilo stvarno jednu jako laku i prirodnu komunikaciju i međusobno, a i sa profesorima. Puno je jednostavno to lakše, ja mislim, uspostaviti nego da sam odabrala neki profil koji upisuje puno više ljudi. Mislim da sam na ovaj način definitivno dobila nekakav osjećaj zajedništva, što prije stvarno nisam na preddiplomskom recimo baš osjećala. Osim toga, za profesore i općenito djelatnike zavoda i asistente mogu reći da su stvarno jako otvoreni, jako pristupačni. Možete bilo koga pitati za savjet, za pomoć i ne znam, nemali broj puta se dogodilo da bi se mi na razini generacije dogovorili da želimo recimo odgoditi neki ispit, odnosno prebaciti ga na neki drugi dan ili vrijeme održavanja ili tako nešto. I profesori tu stvarno uvijek izlaze u susret i nije se ni jednom dogodilo da nismo to uspjeli, što je također prednost kad se na profilu koji ima manje ljudi, odnosno predmete koje sluša manje ljudi, puno je lakše to izorganizirati.
E sad, što se tiče zahtjevnosti samog studija, ne mogu reći da ERI nije zahtjevan i da ćete vrlo lako položiti sve predmete, jer to nije tako. Doduše, evo, peta godina stvarno je dosta lakša, četvrta je bila malo borbena, ali zato su tu kolege i svi si međusobno pomažemo i u knjižnici smo, skupa sve odrađujemo i stvarno da se to sve izgurati. I taj trud se na kraju stvarno isplati. Jer mislim da ERI ne samo da daje širok spektar tehničkog znanja, isto kao i inženjerski način razmišljanja, već i samopouzdanje. Ono što je meni osobno čak još i bitnije. Samopouzdanje da znam u što god da se želim kasnije ubaciti, čime god da se želim baviti. Bilo da je to embedded ili nekakva elektronika, hardware, biomedicinsko inženjerstvo, PCB design, mogla bi sad tu nabrajati ono, do sutra. Znam da imam bazu i da imam temelje da sve to mogu savladati. Dakle, nekakav sukus svega bi ja rekla da ERI stvarno je meni osobno pružio lijepa poznanstva, lijepa prijateljstva, networking sa djelatnicima zavoda i nekakvu vjeru u sebe da mogu savladati sve što mi predstoji. Ako imate evo još nekakvih dodatnih pitanja ili želite više iz nekakve tehničke perspektive saznati o ERI-u, pozivam vas da dođete kasnije na štand, ja ću biti tamo, vjerojatno još neko tamo, ne znam. Pa eto, sretno svakako s odabirom i hvala vam na pažnji. Hvala vam kolegice Brlečić. Sljedeće će nam kolega Luka Opalički predstaviti profil komunikacijske i svemirske tehnologije. Bog svima. Ja sam Luka Opalički, evo peta godina komunikacijskih i svemirskih tehnologija i danas bi u nadi da vam pomognem sa izborom vašeg smjera. Htio vam ispričati svoju priču kako sam ja došao do tu. E pa sve je počelo još u zrakoplovnoj tehničkoj školi gdje sam prvi se put susreo sa radio komunikacijama, radarskim tehnologijama i tim. To me jednostavno zainteresiralo i to je bio razlog zašto sam upisao FER. Kad je krenula prva godina i završio sam ju, nije bilo neke dvojbe između računarstva i elektrotehnike, jer sam imao taj plan nekakav u glavi. Ali s vremenom su mi se interesi proširili. Dakle, došla je elektronika, došao je ERI, to su mi bile opcije osim komunikacijskih i svemirskih tehnologija. Ali sam na trećoj godini ovoga u suradnji sa svojim tadašnjim mentorom testirao GNSS prijamnik velike točnosti, što mi je bilo jako zanimljivo, a sa sadašnjim mentorom sam dizajnirao svoju prvu meta površinu i tu sam vidio, ok, elektromagnetizam je ipak nešto čime se želim i trebam baviti. Tako da sam upisao komunikacijske svemirske tehnologije i evo, mogu reći da su mi zadnje dvije godine na diplomskom bile najljepše godine na cijelom studiju. Upoznao sam puno divnih ljudi s kojima sam dijelio klupe, ali i profesore i asistente čija je pristupačnost mi dozvolila da dobro savladam to gradivo i u biti da ostvarim nekakav svoj potencijal. Još jedna stvar koja mi se svidjela kod smjera je vrlo praktičan pristup teoriji. Imali smo, na primjer, jedan predmet gdje je sva teorija bila izvedena iz eksperimenta, a nije rijetko i da predmeti na kraju budu okrunjeni nekakvim projektićem gdje se koristi znanje iz kolegija. I tu, recimo, kao primjer mogu navesti daljinska istraživanja, gdje smo, na primjer, napisali svoj kod za algoritam rekonstrukcije radarske slike, kojeg smo poslije i uploadali na pravi radar i testirali ga tamo, što je bilo jako zanimljivo i drugčije od svih predmeta na preddiplomskom. I tu vidim priliku i vidim iz iskustva da se puno i računaraca pronalazi na našem smjeru i svako si može odabrati nekakav svoj put
bi on više elektromagnetski kao moj ili više računarski. Ja, pošto sam se više orijentirao na elektromagnetizam, sam dizajnirao svoju prvu antenu uz pomoć svog mentora i bilo mi je fora vidjeti taj postupak kako se elektromagnetska teorija pretvorila u nekakve matematičke jednadžbe koje su mi pomogle da napravim geometrijski dizajn kojeg smo na kraju i proizveli. I sjećam se ono, kad smo prvi put upalili tu antenu i kad sam vidio da to radi, bio sam kao ajme, predobro, kao nešto sam dobro napravio. I evo, nadam se da mi uskoro slijedi jedan takav trenutak. Za diplomski rad sam dizajnirao još jednu antenu koja je trenutno u izradi. I s tim diplomskim radom biti dolazimo do kraja mog nekakvog puta na fakultetu. A vama mogu jedno reći da vam želim sreću u izboru, da budete uporni, da se trudite, jer meni se trud isplatio, to sad vidim. I to je to. Eto, hvala vam na pažnji i sretno. Zahvaljujem kolega Opalički. Sljedeće će nam kolegica Ivana Žeger predstaviti profil koji je zapravo združeni diplomski studij koji FER izvodi u suradnji sa Filozofskim fakultetom, a naziv je Primijenjena kognitivna znanost. Bok, ja sam Ivana i pažljivi promatrači mogu primijetiti da imam sličan styling kao i kolega Opalički koji je malo prije prezentirao komunikacijske i svemirske tehnologije. Razlog tome je što sam asistent na tom zavodu, odnosno taj zavod me hrani i odijeva, pa evo kao sponzor sam dovela tu majicu. Istovremeno studiram diplomski studij primijenjene kognitivne znanosti, odnosno dio sam prve generacije tog studija. Okupili smo se zaista raznovrsna ekipa tamo, ima nas dakle ferovaca, odnosno općenito stemovaca, psihologa, ima lingvista. Bavimo se pa svim i svačim. Dakle, imali smo predmete koji se tiču lingvistike, imamo predmete koji se tiču psihologije, odnosno metodologije u tom području istraživanja, općenito percepcije, pamćenja. Imamo naravno i nezanemarive ferovske predmete, odnosno nezaobilazno strojno učenje i umjetnu inteligenciju, isto tako data science. Tako da svakako, ako se odlučite za taj profil, nećete izbjeći labose i projekte i slične stvari koje se nude i na svim ostalim profilima ovdje. Ono što još valja spomenuti kod primijenjene kognitivne znanosti je da smo u sklopu kolegija jednog imali praksu, da smo obilazili nekoliko firmi, tako bili smo u firmama Prescat koji se bave medijskom analizom i praćenjem, u Cohabs koji se bave PR-om, odnosno organizacijskim vještinama u raznim firmama, u poslovnoj inteligenciji koje smišljavaju raznovrsna rješenja za razne naručitelje i u AVL-u koji se bavi developmentom za automobilsku industriju, za pametne automobile. Isto tako SofaScore pregovara sa studentima u vezi jednog projekta što se tiče UI i UX dizajna, tako da definitivno postoje mogućnosti zaposlenja sa ovim smjerom. A sad što uopće se nudi u budućnosti, odnosno na samoj drugoj godini, još ne znamo ni mi zapravo što nam spremaju sami voditelji studija, organizatori, tako da to više možete saznati na štandu. I definitivno nismo odvojeni od svijeta, odnosno ako ste pratili natpise na ekranima, na društvenim mrežama, prošli tjedan i pretprošli ovdje bio Mark Turner, dakle jedan od najpoznatijih znanstvenika američkih i općenito svjetskih što se tiče te kognitivne znanosti, dakle dovode se bitni stručnjaci s kojima se može ostvariti međunarodna suradnja, tako da definitivno evo, za nekoga tko želi napraviti iskorak u nekom novom smjeru, odnosno proširiti neke svoje interese, zadovoljiti znatiželju, definitivno nešto za što se možete dalje zainteresirati. Eto. Zahvaljujem kolegici Žeger. Sljedeći profil nam je profil elektronika koji će predstaviti kolege Ivan Budić te kolegica Paula Bartulović. Dame i gospodo, dobar vam dan. Ja sam Ivan Budić, student druge godine diplomskog profila elektronika.
i skupa sa kolegicom Paulom koja je trenutno na prvoj godini diplomskog studija, također elektronike, ću vam pokušati što ozbiljnije predstaviti naš profil ovih sljedećih par minuta. Pauli će to vjerojatno poći za rukom, za sebe nisam baš i siguran. Tako da prije svega, prije 3 godine, kad sam bio otprilike ili 2 godine na vašim pozicijama sada, ja nisam toliko istraživao što se može, što se ne može. Bio sam nekako, ja bih rekao, čak pomalo ljen i računao sam da će se to riješiti samo od sebe. Tako da zapravo na predavanjima iz elektronike ja sam upoznao profesora Adriana Barića, mog mentora, koji je meni bio prije svega izrazito simpatičan. Naravno, sviđala se meni elektronika, to je sve meni bilo potpuno novo i zanimljivo, ali prije svega mi on bio simpatičan kao čovjek. I odlučio sam mu se javiti vezano za mentorstvo i općenito vezano za diplomski profil, zanimalo me što se zapravo može. I on mi je u nekakvih pola sata objasnio koje su opcije, što se može, što se ne može i meni je to bilo super simpatično. Ja nisam dalje istraživao, ja sam njemu pružio ruku, rekao profesore može, to je to. Tako da manje više za mene je to bio takav nekakav poprilično jednostavan proces. Vi to radite puno bolje, vi razmišljate što sve možete i istražujete. To je pohvalno, svaka vam časa to. Tako da manje više ne bi ja sad vama govorio nešto previše specifično o smjeru što se može. Generalno možete raditi dizajn tiskanih pločica, možete raditi dizajn integriranih slopova, znači chip dizajn. Također možete raditi visokofrekvencijske slopove, možete raditi još razne stvari, ali kažem, za specifične stvari, ako vas točno zanima što se može, možete slobodno otići do našeg štanda gore gdje su naši profesori, naši doktorandi, bit ću i ja vjerojatno i kolegica Paula, barem malo ćemo doći, pa da i nas možete pitati. Tako da sve o svemu tamo ćete moći dobiti baš detaljne informacije. Ja bih vama prije svega rekao ono što bih rekao svakom ko me pita kako se meni dopao diplomski studij. Gledajte, kad me neko to pita, ja bih istaknuo 2 stvari. Prva stvar je da u suradnji s mentorom na seminarima, projektima i diplomskom radu možete raditi jako ozbiljne stvari. Stvari koje su relevantne za posao poslije ili ako odlučite poći u istraživačkom smjeru, bit će vam također izrazito korisne. Druga stvar koju bih istaknuo je zapravo onaj ljudski faktor. Profesori, asistenti i sami predmeti su vrlo lijepo organizirani, profesori su jako motivirani i kad vide vaš interes, njihov interes se još dodatno poveća. Tako da to bi bilo za sad to od mene. Sad ću Pauli dati mikrofon. Da vam i ona nešto kaže. Da, evo, kolega je već dosta toga rekao. Ja bih dodala što se mene tiče, također nisam znala da ću upisati elektroniku. Naravno da su me zanimali predmeti vezani uz elektroniku na 2. i 3. godini. Ali jednostavno, bilo je tu više interesa. Ali evo sad, kad sam se odlučila za ovaj smjer, iskreno mislim da je stvarno ispunilo moja očekivanja i nekako najveća i, rekla bih, najbolja promjena u odnosu na preddiplomski studij je taj što će vas profesori, odnosno vaši budući ili sadašnji mentori, rado uključiti u svoje projekte i zapravo dati vam priliku da budete dio njihovog tima koji radi na nekom konkretnom zadatku, a ne da se ostane kao neka teorija koju ono, slušamo na predavanjima, a zapravo ne dobijemo priliku da vidimo kako te stvari primijeniti u praksi. Tako da eto, mislim da je to jedna pozitivna stvar koju možete dobiti na ovom smjeru. Kolega, imaš ti još nešto za dodati? Zapravo neku završnu misao bi mogao ovako izvući iz ovoga svega. Gledajte, puno toga ste čuli do sad, puno toga slušate sad, puno toga ćete čuti. Čut ćete od starijih kolega kako se to nekom dopalo, kako nekom nije i tako. To je lijepo. Lijepo je da se vi interesirate, da to sve slušate, ali je zapravo apsolutno nebitno. Jer sve važne odluke u životu donosite isključivo srcem. Hvala kolegama sa profila elektronike. Sljedeća će nam kolegica Iva Zekić predstaviti profil znanost o mrežama. Ja sam Iva, apsolventica na znanosti o mrežama. Ovako, kolega je to jako lijepo rekao, hvala. Ja nemam puno vremena, pa bih vam istaknula nekako 3 stvari koje nadam se da će vam biti korisne. Prva stvar je znanje koje smo dobili studirajući ovaj profil. Dakle, u ove 2 godine prošli smo područja od IoT-a, od arhitekture mreža i mrežnih tehnologija, ne znam, korištenja aplikacija za potrebe asistivne tehnologije. Neću dalje nabrojati jer ću sigurno nekog zaboraviti, ali osim toga jako vam je lijepo raspisano to na webu što je sve uključeno u studij i tamo možete vidjeti da je zapravo uključeno sve od samog dizajna mreže pa do korištenja tih aplikacija. U redu, rekla bih da je ovo super odabir za ljude koji su jako svestrani ili za ljude koji se možda još traže pa
žele istražiti kojem točno smjeru bi se mogli vidjeti kasnije. Ili za one što već sanjaju umreženo. Pa. Osim toga, druga stvar su ljudi. I to iz perspektive studenata. Naime, nas nije bilo toliko puno. Bilo nas je 30-ak na smjeru i stvar je u tome da stalno srećete iste ljude, mislim da su još neke kolege tu spominjali, puno je opuštenija atmosfera i puno je lakše ostvariti nova prijateljstva i poznanstva. To je prva stvar. A druga stvar je samo nastavničko osoblje. Kad god se neko, ja ili moji prijatelji, došao s problemom ili s molbom, pod uvjetom da ta molba nije bila očito izmišljena, došli smo profesorima i uvijek smo naišli na razumijevanje i na želju da pomognu. Ok, ne uvijek, ali u velikoj većini. I posljednja stvar koju želim istaknuti su prilike koje su se otvorile nakon što sam upisala ovaj smjer. Dakle, išli smo na studijske posjete, bili smo u podatkovnom centru gdje su nam pokazali kako to izgleda i kako oni upravljaju mrežom. Zatim bili smo u tvrtci koja se bavi razvojem igara i onda su nam tamo pokazivali kako se rade te animacije u igrama, to je bilo jako cool. Onda sudjelovali smo u Erasmus Plus projektima, konkretno ja sam sudjelovala u 4, jednom u Dubrovniku i 3 puta u Španjolskoj i mislim to mogu zahvaliti mentoru zato što me potaknuo da sudjelujem. I osim toga potiče se i sudjelovanje u akademskom radu. Pisali smo članak koji je objavljen na konferenciji, koga zanima znanstveni rad, može se i time baviti. I ne znam što bi još istaknula, možda sudjelovanje u ljetnim školama, razne prakse koje se nude i slično. Evo, ako imate bilo kakvih pitanja još, dođite do mene na štandu ili tu u predavoni, pa ću vam podijeliti više informacija. Hvala. Hvala vam kolegice Zekić. Sljedeći je kolega Antun Tunjić koji će predstaviti profil elektrostrojarstvo i automatizacija. Pozdrav svima, ja sam Antun, na profilu sam elektrostrojarstvo i automatizacija i evo, pretpostavljam da svi tu vi zanimate se koji smjer sad upisati, zato ste tu došli. Moj neki put kako sam ja izabrao ovaj smjer je taj da nisam bio siguran što želim upisati, ja sam se razmišljao između energetike i elektrostrojarstva i onda sam na 3. godini upisao predmet OUS, osnove upravljanja električnim strojevima. To bi svima preporučio ako ste imalo zainteresirani za ovo. Ako znate da vas ovo ne zanima, ok, ali ako vas zanima i možda bi potencijalno to upisali, osnove upravljanja električnim strojevima, evo, meni je taj predmet bio super, to je nekakav sukus skoro svega što radimo na zavodu, na profilu, i ono, dosta dobro sam tu, ajmo reći, skužio, aha, ovo stvarno je nešto što ja želim, nešto što me zanima i to želim upisati. S čim se sve bavi, znači ovaj profil, pa ajmo reći nekakvih 5 grana, jedna je elektrostrojarstvo, to je nekakva znanost o motorima, generatorima, transformatorima, sve što se koristi u elektroenergetici. Nakon toga upravljanje tim strojevima, znači izrada nekakvih algoritama na embede, dajmo reći nekakav koji će upravljati tim strojevima, energetska elektronika, znači elektronika koja opet koristi se da bi se upravljali tim strojevima, zatim mehatronika, ajmo reći oni se bave dronovima, nekakvim automotivom, upravljanjima i tako dalje, i na kraju automatizacija. Automatizacija je opet nešto gdje mi skupljamo sva ova znanja koja smo dobili u ostalim ovim disciplinama da bi izgradili tvornicu, nekakvo upravljanje ogromnim sustavom, recimo pivovara ili hidroelektrana, i kad se to sve posloži, kad to se zapravo programira i onda automatizacija se bavi izradom takve tvornice. Ali to sve možete pročitati već negdje na nekakvom našem letku ili na stranicama od profila, ali recimo ja bih vam rekao neke stvari koje ne možete nigdje pročitati, recimo neka moja iskustva. Pa prva stvar, evo jedna bitna stvar koja karakterizira ovaj profil je labosi. Zna ekipa sa drugih smjerova da nas skoro nikad nema nigdje, znači oko 6 do 8, nekad i 10 sati tjedno budemo na labosima. I to je naporno, to je teško, kao nije neki užitak kad ne možeš nigdje jer stalno imaš labose, ali s druge strane jako puno naučiš. Evo, stalno radiš s opremom, kažem, nekad do 10 sati tjedno čak,
tu naučiš jako puno, znači od asistenata koji su stalno s tobom, opremu s njom radiš, tu je 230 volti, tu je 400 volti, tu se nešto odigra, možete ubiti, ali evo, izgubiš ovaj strah od svega, dobiš jako puno iskustva i stvarno, kad dođeš bilo gdje u tvrtku, negdje kasnije u firmu radit, znaš sve i nije te strah. Nakon toga malo ću si pomoć. Da, isto kao što su kolege rekle, malo nas je. Znači, otprilike, evo sad, ova generacija koja je sad četvrta godina, njih je 16, nas je 30. Kad je malo ljudi, vi ste ko razred. Svi se znate i profesori vas sve znaju po imenu, to je stvarno jedno jako lijepo iskustvo. Osim toga, evo, spomenuo bi posjete tvornicama. Mi smo bili, baš sam razmišljao danas u tramvaju jutro, ja mislim da oko 8-9 tvornica smo posjetili i tu smo vidjeli s čime se sve mi možemo baviti negdje. Profesori bi bili s nama, pokazali bi nam točno što možemo raditi. Kratko bi još samo naveo posao, znači evo, zna se nekad govoriti na elektrotehnici, nećeš raditi ako odeš na elektrotehniku, e pa ja bih rekao da hoćeš. Od nas 35 na smjeru, skoro smo svi našli već posao. Tu bi preporučio svima stručne prakse. Znači, velika većina nas je otišla na stručnu praksu, otišli smo u firmu, upoznali smo s čim se oni bave, oni su upoznali nas, rekli su, mi vas želimo, dosta nas čak prima i stipendije od tih tvrtki, gdje oni zapravo tebe kao bezeciraju, gle, mi te sad platimo da ti kasnije dođeš nama, i to bi bilo recimo sve. Evo i za kraj, zahvalio bih vam na pažnji i tri stvari bih spomenuo. Ako hoćete, ako vas zanima, upišite OUS, pošaljite mail ako vas zanima ovaj tu smjer, pošaljite mail nekom profesoru da vas on malo provede po labosima, posebno bi vam potaknuo bi vas da posjetite labos velikih strojeva, to je tamo blizu B5, to je jako zanimljivo za vidjeti. I na kraju, ako imate kakva pitanja za mene ili za nekog od profesora, bit ćemo na štandu. Hvala. Hvala vam kolega Tunjić. I današnji posljednji profil koji ćemo predstaviti i koji će predstaviti kolegica Dora Ljubas je profil programsko inženjerstvo i informacijski sustavi. Bog svima, ja sam Dora, evo šećer na kraju, programsko inženjerstvo. Ja ću nekako krenuti svojim putem, a to je bilo da sam i od srednje nekako već imala želju za programiranjem, svidjelo mi se programiranje i onda sam čekala prvu godinu, drugu godinu kad će doći malo više programiranja. Na trećoj godini sam upisala Čupićevu javu i tu je bilo stvarno programiranja i dosta koda, dosta većih zadataka, ali zapravo mi se to svidjelo. Svidjelo mi se na kraju imati neku aplikaciju koju sam ja napravila, ja isprogramirala, mogu klikat po njoj radi. To mi je bilo baš super i htjela sam dalje zapravo u tom smjeru. Tad kad sam ja bila treća godina, zapravo dosta je buknulo i sve sa umjetnom inteligencijom, došao je ChatGPT, pa svi su samo o tome pričali. A meni je to osobno nekako to nije toliko pobudilo interes, to mi je bilo malo previše matematički, teoretski, sigurno ima još nekih ovdje koji dijele isto mišljenje. I onda sam ja zapravo htjela ići u smjeru programiranja i eto, programsko inženjerstvo, mislim, u nazivu kaže. Da je to nekako bio logičan odabir. Ono što mi se jako svidjelo na profilu je što je također dosta fleksibilno, ima relativno malo obaveznih predmeta u odnosu na možda neke druge smjerove, tako da stvarno možete prilagoditi taj diplomski studij vašim interesima. Recimo, mene dosta interesiraju i baze podataka, pa sam upisivala dosta predmeta za to. Nešto sam malo upisivala i predmete za sigurnost, pa čak i umjetna inteligencija, možda mi je bilo previše da sad moj cijeli diplomski studij bude orijentiran u tom smjeru, ali upisala sam neke izborne predmete. Tako da se u svemu mogu reći da mi je diplomski studij bio puno interesantniji nego preddiplomski, baš zato što sam ga mogla prilagoditi vlastitim interesima. I htjela bih općenito još reći da je ovo područje zapravo jako široko. Dakle, vi tu kao, to je software development općenito, imate, ne znam, backend, frontend, možete biti full stack, možete ići više u smjeru baze, možete ići više u smjeru sigurnosti. Ima stvarno jako puno toga što vi na kraju radite, programirate i te aplikacije koje razvijate mogu biti aplikacije za bilo što. I što je još jedna stvar što su mene možda kao upozoravali, pa ma dosadit će ti to programiranje, samo programiraš nešto, to je suhoparno i dosadno. Evo, nisam se slagala s tim na trećoj, sad sam peta, uskoro ću završiti, ne slažem se s tim i dalje, mislim da je to sve samo ne suhoparno i dosadno, jer
zapravo svaki novi zadatak, svaki novi projekt, aplikacija koju vidite raditi, vi iz nule krećete razmišljati ono, kako riješiti taj zadatak, kako oblikovati taj kod i smisli to rješenje da zapravo to bude dobro rješenje, tako da svaki put morate imati iz početka taj inženjerski pristup prilagođen tom zadatku kojeg imate i uvijek morate puno razmišljati, uvijek morate gledati to sve iz neke nove perspektive, učiti možda i neke nove tehnologije i stvarno je zanimljivo. Ima puno prostora u kojem se možete napredovati. Ja isto radim kao student cijeli diplomski i na poslu isto super, isto software development i pa ne znam, mislim da bih rekla da je to više manje to. Za kraj bi još možda, eto, s obzirom da sam zadnja, dodala da ako općenito ima vas ovdje koji se možda dvoumite između smjerova, ja sam isto u jednom trenu išla tom logikom nekakve eliminacije, možda gledala sam obavezne predmete, pa koji su mi tu obavezni predmeti oni koje želim odslušati, koji su mi okej, možda i zanimljivi, a koji su mi ono, joj, rađe ne bi. I onda nekako tu izaberete ono smjer, a onda opet izborne predmete možete birati sa drugih smjerova ako vas zanima više područja. Tako da evo, mislim da je to više manje to. Sretno svima s izborom i nemojte brinuti stvarno. Ako izaberete nešto krivo, imate priliku kroz izborne predmete i dalje slušati i sa drugih smjerova. Hvala kolegici Ljubas. Sad ću ja sad dva. Zahvaljujem svim kolegama koji su vrlo zanimljivo i sažeto prenijeli svoja iskustva o tome kako su odabrali određeni profil, o svojim iskustvima studiranja na tim profilima, što, koje sve zanimljivosti pojedini profili pružaju. Također zahvaljujem svima vama koji ste nas ovdje došli poslušati i nadam se da su vam sve ove informacije i ove njihove zapravo osobne priče koje su podijelili s vama pomogle u vašem izboru profila, dakle ili u bližoj budućnosti ako ste na trećoj godini studija ili u daljoj, recimo ako ste na prvoj ili drugoj godini studija. Kao što je kolegica Ljubas dobro zaključila, nije uopće problem ako odaberete neki profil, a sviđaju vam se neki predmeti sa drugih smjerova i profila, naravno možete upisivati te izborne predmete i stvarati zapravo neku svoju priču. Hvala vam svima.